Dva mjeseca posle posjeta ambasadora Kazahstana u Užicu, u prostorijama regionalne privredne komore održan je sastanak naših privrednika sa predstavnicima 14 kompanija iz Kazahstana. Nadamo se da će svi ovi razgovori koje danas vodimo, prezentacije koje imamo, voditi ka tome da ostvarimo jednu saradnju, pre svega na ekonomskom planu, koja će u budućnosti doneti prosperitet kako ovim kazahstanskim kompanijama, tako i kompanijama koje posluju na teritoriji Zlatiborskog okruga. Zaista izražavam veliko zadovoljstvo što je kazahstanska ambasada i Ministarstvo inostranih poslova Kazahstana prepoznalo celokupan Zlatiborski okrug kao dobro mesto za investicije i poslovnu saradnju. Šef projekta za razvoj dobavljača u Kazahstanu Nenad Božanić kaže da je ovo velika prilika za mala preduzeća u Srbiji i Kazahstanu, jer postoji veliki potencijal na obe strane. Jer mi tamo u okviru projekta imamo priliku da radimo sa 200 kompanija, od kojih smo izabrali 15 najboljih i trenutno tih 15 najboljih nalazi se sa nama u poseti Republici Srbije. Za njih je pre svega Srbija jedno novo veliko otkriće, jedno pozitivno otkriće. Mi kao zemlja i naša ekonomija. U regionalnoj privrednoj komori Užice ističu da sa zadovoljstvom učestvuju u stvaranju novih veza naše privrede sa privrednicima iz inostranstva. Danas ćemo biti u prilici da se upoznamo sa pre svega firmama koje se bave metalskom industrijom, proizvodnjom mašina, zatim kompanijama iz oblasti tekstilne industrije, kao i delom kompanija koje proizvode opremu za monitoring u oblasti zaštite životne sredine. Ovaj zadnji aspekt nam je posebno zanimljiv s obzirom na potrebe pre svega grada Užica, ali i drugih sredina u našem regionu za ovakvom vrstom uređaja zbog ekoloških tema koje posebno dođu do izražaja u ovo doba godine. Plan je, kako su naveli učesnici sastanka, da se u narednom periodu održavaju online sastanci između srpskih i kazahstanskih firmi uz pomoć Privredne komore i udruženja iz Srbije.